Privođenje funkcionera Budvanske opštine izazvalo je veliko interesovanje crnogorske javnosti, ali i različite komentare. I to je normalno. I ne treba komentarisati poteze crnogorskog tužilaštva. Zakon treba da bude isti za sve. Pa zar ne težimo da u našoj državi svi radimo svoj posao? Problematično je što izgleda odnos prema svima nije isti. U našoj maloj državi, ali kako često ističemo ponosnoj, mora se voditi računa i o načinu kako se obavlja taj posao, naročito u vremenu kada je Evropa ispružila ruke prema nama. A Evropa od nas prije svega očekuje demokratiju. Opet, demokratija traži da se radi po zakonu, ali demokratija i štiti sve kojima nije dokazana krivica. Danas u Crnoj Gori nismo vidjeli ni tračak demokratije. Gradonačelnik, potpredsjednik opštine i još nekoliko lica privedeni su rano jutros u akciji crnogorske policije. Kako je saopšteno, riječ je o procesuiranju prijava o zloupotrebi službenog položaja u slučaju Zavala. Ljudi koji su privedeni su većinom javne ličnosti koje reprezentuju naš grad. To su ljudi koji imaju svoje porodice, prijatelje, kumove, poslovne partnere. A mnogi se izgleda na to i ne obaziru, jer akcija policije izvedena je tako da se niko u Crnoj Gori, a naročito u Budvi, ne može osjećati prijatno. Svjedoci smo slika koje prenose crnogorske televizije ispred tužilaštva, gdje brojni policajci sa šljemovima, pancirima i automatskim puškama obezbjeđuju dovođenje građana Budve na razgovor kod istražnog sudije, kao da se radi o ratnim zločincima ili teroristima. To nije demokratija. Istražni sudija je zbog nekih sumnji pozvao građane da daju izjave, a mnogi su bili skloni da ih već osude i da podrže angažovanje žive sile koja je danas poslužila kao marketinška podrška nečijim nastojanjima da nekom dokaže nešto što će nas dovesti do nečega. U stvari, samo se radi o još jednom Potemkinovom selu u Crnoj Gori. Možda je to za nekog dobra reklama, ali u svakom slučaju nije demokratija. Ovaj tekst nije napravljen da bilo koga brani. Ovaj tekst govori o ljudima, a povod za njega su oni isti ljudi koji su se zdušno odazvali pozivu Crne Gore kada je bilo najpotrebnije. Ljudi koji su veoma uticali da Budva postane jedna od najznačajnijih evropskih turističkih destinacija, ljudi koji su dali ogroman doprinos crnogorskoj nezavisnosti i ljudi koji su na čelu grada u kojem se najmanje osjećaju političke i nacionalne podjele. Svima je jasno da se ne radi o ratnim zločincima i teroristima. Radi se o ljudima koji su nevini dok se drugačije ne utvrdi. To su ljudi koji bi se isto onako kako su se odazvali Crnoj Gori, odazvali pozivu njenog tužilaštva. Zato je način njihovog privođenja pokazao da još treba da se učimo demokratiji. A demokratija je tačka koja se ne nalazi među onih 7 koje je Evropska unija tražila da ispunimo. Nema je jer se podrazumijeva. Zato treba čekati i istina će doći. Ali spektakl je napravljen. Za razliku od onih koje je pravila Budva i u Crnu Goru dovodila najveća svjetska imena, nekom je trebalo da u Budvu dovede šljemove, pancire i automate. Nepotrebno. Možda samo na izgled.